Ja se zovem Amra Nalić, živim u Srebrenici od 2012. godine. Rođena sam u Srebrenici prije 23 godine. Završila sam osnovnu i srednju školu u Vogošći i kao što već rekao, 2012. sam se vratila u Srebrenicu. Trenutno se bavim folklorom, to je moj najveći hobi trenutno. Pored toga djelujem u nekim nevladnim organizacijama i omladinskim organizacijama. Srebrenica je moj rodni grad, tu su živjeli moji roditelji prije rata, tu ja sada živim, volim Srebrenicu zbog njenih prirodnih ljepota, zbog toga jer je tu čitava moja porodica rođena i živjela i jednostavno to je moj grad i volim ga. To što mladi ljudi odlaze iz Srebrenice i to što Srebrenicu vode ljudi koji ne žive u njoj. Prvenstveno treba da zaposle mlade ljude koji žive u Srebrenici, ljude koji su se tu vratili sa svojim porodicama, koji imaju djecu, a koji su nezaposleni. Ono što bih ja uradila da mogu da vodim Srebrenicu na jedan dan je da bih otpustila sve one ljude koji rade u Srebrenici, a žive izvan nje u drugim gradovima, u Federaciji BiH, u drugim državama. I zaposlila bi sve ljude, mlade ljude koji žive u Srebrenici. Bosnu i Hercegovinu želim sa što većim ekonomskim razvojom, sa što više fabrika, firmi, sa što više mladih ljudi zaposlenih. Ne znači odlive mozgova iz BiH, nego prilive mozgova iz BiH, to jeste mlade ljude koji su odrasli u dijaspori, završili fakultete, da se vraćaju u Bosnu i Hercegovinu i daju doprinos svojoj državi.